U sredu u našoj zemlji je promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, toplo i sparno, ali i nestabilno, s pljuskovima i grmljavinom, ponegde i gradom i jakim olujnim vetrom. Jutarnja temperatura od 17 do 22, najviša dnevna od 29 stepeni do 33 stepena. Do petka ostaje promenljivo oblačno, toplo, sparno i nestabilno vreme sa sunčanim intervalima, ponegde s pljuskovima, grmljavinom, ali i lokalnim grmljavinskim nepogodama s gradom i olujnim vetrom. Za vikend i početkom naredne sedmice kratkotrajna stabilizacija vremena, pa se očekuje sunčano i veoma toplo vreme, a pljuskovi s grmljavinom mogući su tek ponegde u brdsko-planinskim predelima. Od utorka ponovo nestabilno s pljuskovima.